Poslanica SDP-a Draginja Vuksanović-Stanković kaže da joj je direktor policije zbog potencijalne ugroženosti saopštio da će u narednom periodu imati obezbiđenje. Nagovijestio mi da će se sprovesti mjera obezbiđenja u smislu obezbiđenja mjesta stanovanja, mog praćenja do skupštine, od skupštine i povodom svih ovih događanja u budućem. Naša sagovornica kaže da je postojala prijetnja da je ugroze određene navijačke grupe. Takvu situaciju vidi kao napad na sve građane Crne Gore. Koji se bore za multietničke građanske evropske vrijednosti. I ovo nas nikada neće zaustaviti u ostvarivanju onih ciljeva koji su interes države Crne Gore i neće nas obeshrabriti i pokolebaće da se dalje borimo za istinske vrijednosti crnogorskog društva. Povodom ugrožavanja bezbjednosti poslanice SDP-a oglasili su se iz ženskog kluba Skupštine. Upozoravaju sve u zemlji da razmisle šta se to dešava i gdje nas to vodi. Gdje je nestalo čojstvo i junaštvo? Nakon salvi gnusnih prostačkih uvreda, seksističkih i mizoginih napada, ti junaci su se odvažili fizički da se obračunaju s našom koleginicom samo zato što im smeta njen politički stav. Ovo je zaista postalo nepodnošljivo. Dotaknuto je dno. Upaljen je crveni alarm. Da žene u politici smetaju, kako navode iz Skupštinskog kluba, potvrđuje činjenica da se zbog ozbiljnih prijetnji moralo angažovati obezbjeđenje ministarkama Vesni Bratić i Jeleni Borovinić-Bojović, a da ističu vrhunac bezčašća i moralnog posrnuća planirani napad na njihovu koleginicu Draginju Vuksanović-Stanković.